jedan od projekata je sa nama sličnom vodoprivrednom organizacijom iz Mađarske, iz Baje. Projekat se odnosi na rekonstrukciju kanala Baja-Bezdan. Sam po sebi projekat je već dugo niz godina bio u nekom određenom stand-by-u što se tiče čekanja i konačno smo dočekali da taj projekat se realizuje u okviru kojeg ćemo pregledati kompletnu mašinsku opremu, dati mogućnosti šta uraditi sa ustavama i ujedno kanalsku mrežu kao takvu snimiti je poprečne i podružne profile. Drugi projekat se odnosi sa drugom vodoprivrednom organizacijom iz Mađarske, a to je iz Segedina. Sa Segedinom smo našli zajednički program koji jednako se tiče i njih i nas, a to je monitoring na reci Tisi, u okviru kojeg ćemo izvršiti određene istraživanja vezana za Tisu i za sam tok Tise i ujedno doći do neke određene opreme koje će nama služiti posle za dalja merenja u toku ostalih istraživanja.